nam je cilj da što više informišemo građane, da ih preciznije informišemo i da bude što veći krug tih potencijalnih korisnika. Zahtevi koji će biti su oni minimalni zahtevi koji moraju da postoje, su to sredstva iz budžeta, znači da podnosilac prijave, mislim sada na građanje, mora da bude vlasnik objekta, da se objekat nalazi na teritoriji grada Pirota, da je objekat legalan, što će reći da objekat posjeduje makar građevinsku dozvolu, može i upotrebnu, ili da je ozakonjen u postupku legalizacije i da za taj objekat vlasnik je platio i izmirio, znači, obaveze po osnovu javnih prihoda, to jest porez na imovinu. To su ti kriterijumi koji će biti predstavljati osnov da se uopšte uzne neka prijava u razmatranje. Ako postoji veće interesovanje, mora da se izvrši rangiranje prijava. Kriterijumi na osnovu kojih će biti vršeno rangiranje biće stanje objekta, pojedinih elemenata objekata i onaj kriterijum, koeficijent korisnosti prostora, tako je nazvan, gde će u stvari biti koliko je u određenoj objektu, koliko imamo prijavljenih korisnika. Pa tamo u onom objektu gde ima veći broj korisnika, po kvadratnom metru dobit će se veći broj poena, tako da će oni biti bolje rangirani. Ono što je vrlo bitno da se ističe, da naši sugrađani trebaju da se prijave, da ne dođemo u situaciju da postoji veliko interesovanje, ali zbog neke bojazni da ne prođu na konkurs, da se ne prijave, pa da ne budu angažovana sredstva koja su opredeljena u kompletu. Znači, zahtevi su minimalni, svi oni koji imaju potrebe ili želje mogu da konkurišu u slučaju da ne prođu ovaj konkurs, znači ove godine. Ovo će biti, znači, situacija koja će da nam služi, znači, za iduću godinu, za novi konkurs, tako da treba iskoristiti ovu priliku. Na osnovu iznosa koje imamo, koje smo opredelili, znači tih 10 miliona koliko država, to je 5 miliona lokalna samouprava, 5 miliona ministarstvo daje i od nekih procena, da otprilike maksimalni iznos koji možemo da dajemo subvencije do 100.000, to je znači potencijalnih stotinak domaćinstava, što nije mali broj za jednu godinu, za početak i za teritoriju i za veličinu našeg grada.